Sjedinjene američke države su zainteresovane za zaoštravanje situacije u Ukrajini i proširenje operacije, piše profesor ekonomije Christian Kreis na stranicama Deutsche Wirtschaftsnachrichten. Rat u koji je uključen NATO, smatra ekspert, mogao bi da bude rešen za probleme sa prekomernom proizvodnjom i dugova za Washington. Sjedinjene države očekuju da će sukob u centralnoj Evropi uništiti veći deo njihovih proizvodnih kapaciteta. Ali najvažnija stvar koju Bela kuća pokušava da izbjegne saradnje između Rusije i Nemačke. Dakle, sada Washington planira da upropasti Nemačku, zaključuje Kreis. On je također primetio da svakim danom ekonomske prognoze u Nemačkoj zvuče sve sumornije. Zemlji preti osiromašenje, deindustrializacija, a najviše će stradati mala i srednja preduzeća. Ranije je CNN, pozivajući se na izvore, preneo strahove Sjedinjenih Američkih Država da će Evropa pod uticajem energetske krize promeniti stav prema Rusiji i Ukrajini. Zapadne zemlje suočene sa rastom cena energenata i naletom inflacije zbog uvođenja sankcija Moskvi i politike napuštanja ruskog goriva. Zbog poskupljenja goriva, pre svega gasa, industrija na zapadu je u velikoj meri izgubila svoje konkurentske prednosti, što se odrazilo i na druge sektore privrede. Također, Sjedinjene Američke Države i evropske zemlje suočavaju se sa rekordnom inflacijom u posljednjih nekoliko decenija. Predsjednik Vladimir Putin je ranije izjavio da je politika obuzdavanja i slabljenja Rusije dugoročna strategija za zapad, a sankcije su zadale težak udarac celokupnoj globalnoj ekonomiji. Prema njegovim rečima, glavni cilj zapada da poboljša živote miliona ljudi.